Na danas održanoj sjednici vlada Tuzlanskog kantona je dala saglasnost na plan sanacije gubitaka u poslovanju javne ustanove Veterinarski zavod Tuzlanskog kantona Tuzla. Kako se iz dokumenta vidi, od 2017. do 2021. godine zavod je bilježio kontinuiran pad prihoda, što se stabiliziralo tek u 2022. godini te u iskazanim projekcijama za tekuću godinu. Istovremeno, zavod je zadržavao troškove na približno istom nivou, te su u 2021. godini, kada je zavod poslovao sa najvećim gubitkom, troškovi bili na nivou 2017. godine, kada zavod nije imao gubitaka u poslovanju. S tim u vezi, u dokumentu se navodi da zavod i u tekućoj godini namjerava nastavak mjera štednje koje su uvedene tokom 2022. godine. Planom sanacije zavod je predvidio niz mjera koje podrazumijevaju povećanje konkurentnosti na tržištu, uvođenje novog spektra usluga, izrada i ponuda paketa usluga za klijente, te ubrzanje naplate potraživanja s jedne strane, te smanjivanje svojih troškova s druge strane. Istovremeno, zavod je predložio i nekoliko mjera koje očekuju od osnivača, odnosno vlade i skupštine Tuzlanskog kantona. U cilju usklađivanja radnih mjesta i odjeljenja u skladu sa propisima i standardima potrebnim za djelatnost koju Veterinarski zavod obavlja, vlada je danas dala saglasnost na pravilnik o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji radnih mjesta u javnoj ustanovi Veterinarski zavod Tuzlanskog kantona Tuzla. Pored toga, vlada je danas prihvatila izvještaj kantonalne uprave civilne zaštite o korištenju financijskih sredstava za zaštitu od požara i vatrogastvo u 2022. godini, te dala saglasnost na plan korištenja financijskih sredstava za zaštitu od požara i vatrogastvo u 2023. godini. Također, danas je vlada usvojila program javnih investicija Tuzlanskog kantona 2023-2025. godina. Radi se o planskom trogodišnjem dokumentu koji sadrži pregled ulaganja u javne investicijske projekte sa objedinjenim podacima o ukupno potrebnim i utrošenim sredstvima te sredstvima planiranim za finansiranje projekata iz budžeta, kredita, donacija ili drugih izvora. Shodno ovom dokumentu, planirano je da će u periodu 2023-2025. godina za realizaciju projekata biti utrošeno ukupno 97.317.617 konvertibilnih maraka.